Emisija Narod pita je tokom prethodnih nedelja svim gledocima televizije Pink donosila u svakom novom izdanju noviteti života učesnika najgledanijeg realitija u regionu Zadruge. Večeras će voditeljka Ana Radulović u studiju ugostiti Lepog Miću, Anastasiju Stanojević-Palčicu i Miljanu Kulić. Voditeljka će sa njima razgovarati o aktuelnim temama nakon Zadruge 6, a pitanja ćete postavljati i vi.